Sastanak delegacija SNSD-a i HDZ-a BiH nakon odluke zvaničnika iz RS-a da ne učestvuju u odlučivanju u organima BiH pratio je naš Slađan Tomić. Slađane, jesu li Dodik i Čović pronašli zajednički stav? Pa ne samo da su pronašli zajednički stav, nego te dvije stranke već duže vrijeme dijele iste vrijednosti. Stav je to i izjave su to dvojice lidera SNSD-a i HDZ-a BiH. Prije svega bit će dva polja djelovanja na kojima će oni udruženo djelovati. Prije svega to izmjena izbornog zakona i to na način kako će se birati hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine. A drugo polje djelovanja jeste da se strane sudije u Ustavnom sudu BiH izbaci iz Bosne i Hercegovine i da se zapravo njima oduzme pravo odlučivanja. S druge strane, SNSD nastavlja obustavu odlučivanja u svim institucijama Bosne i Hercegovine. Dodik je rekao da je Zapad na strani Bošnjaka, te da će oni insistirati na razgovoru sa liderom SDA, ali samo u okolnostima kada tu ne bude prisustva međunarodne zajednice, OHR-a, ambasade SAD-a i sl. HDZ, a i mi zajedno duže vrijeme djelujemo iste vrijednosti. Veoma je važno reći da treba se doći do rekonstrukcije izbornog zakona u dijelu koji će garantovati da konstitutivni narodi mogu da, i moraju da budu jedini legitimni za izbor svojih političkih predstavnika organa. I mi se time slažemo sa naravno i HDZ-om i mi ćemo zajedno već u dogledno vrijeme u nadležnoj na nadležno mjesto predati prijedlog tog zakona, kao što ćemo predati prijedlog zakona o tome na koji način eliminisati ove strane sudije iz Ustavnog suda i dovesti u poziciju da s Ustavnim sudom u punom suverenitetu ovlada prije svega Bosna i Hercegovina. Pravna struka je jasna. Prisustvo stranih sudija u Ustavnom sudu jeste pravni presedan, ali mi živimo u vremenu globalizacije kada se pravo internacionalizuje. Ne vidim razloga da nekome prisustvuju, da nekome smetaju stranci u Ustavnom sudu u uslovima u kojima mi danas živimo, u uslovima globalizacije i kada se sve više internacionalizuje pravo. I ako nam smetaju sudci u našem mjestu, strane sudije u našem sudu, kako ćemo biti u stanju da prihvatimo onda presud Evropskog suda za ljudska prava i svi drugi strani sudova, međunarodnih sudova gdje su sve stranci? Stavljanje Ustavnog suda u nekakve funkcije, u nekih interesa je potpuno suprotno principu demokratije, principu vladavine prava, ma koliko neko sada pokušavao da relativizira pojam, znači pojam, ove pojmove vladavine prava kao pojmove koji su mnogo manje bitne od onoga ko drži vlast u svojoj šaci. Da li je podrška HDZ-a SNSD-u samo deklarativna ili praktična, znaće se već sutra na sjednici Doma naroda Bosne i Hercegovine.